Uz moju bih, dalje je bliže. Dan uoči dvije odlučujuće sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, brojne diplomatske aktivnosti kako bi naša zemlja sutra dobila mandatara za novi saziv vijeća ministara, ali i odluku o slanju prvog godišnjeg izvještaja u NATO. Tako su partnerstvo Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom i NATO savezom bile teme razgovora predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića sa američkim i ambasadorom Velike Britanije Ericom Nelsonom i Matthewom Fieldom. Kako je saopšteno iz američke ambasade, razgovaralo se i o formiranju vlasti i potrebi postizanja konsenzusa radi daljnjeg napretka zemlje. Nakon sastanka ambasadora i Komšića u zgradu predsjedništva ušao je i lider stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović. Razgovarao je sa Komšićem i Džaferovićem. Poručio je da bez podrške za slanje AMP-a neće biti podržano imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg vijeća ministara. Dakle, potpisali smo da ćemo raditi u skladu sa Ustavom, zakonom, da će se poštivati ranije odluke, zakon prije svega, da ćemo poslati plan za Brisel i očekujem da sutradan se donese razumno rješenje da se AMP reducirani, modificirani, kako god u nekom obliku pošalje u Brisel i da se nakon toga imenuje mandatar. A dok su trajale diplomatske i političke aktivnosti u Sarajevu, član predsjedništva Milorad Dodik iz Doboja je poručio da vanredne sjednice na koje bi se razmatralo imenovanje mandatara za sastav vijeća ministara možda neće ni biti. Odlučit će, kaže, uoči same sjednice. Predsjedavajući Komšić pak tvrdi da će obje sjednice biti održane. Da se može do kompromisa, ne vjeruju ni analitičari. Godišnji nacionalni plan trebao bi se naći na redovnoj, dok bi se o mandataru trebalo raspravljati na vanrednoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine. No i prije održavanja sutrašnjih sjednica, ishod je čini se gotovo siguran. Dogovora o AMP-u i mandataru nema. Ja ne mogu i neću da glasam za taj akcijni plan. Prvo, niz stvari formalne o kojim ne bih da govorim, ni se zna ko to predlaže, ni odakle je došlo, ni ko je pisao. U njemu ima mnogo netačnosti. Očekujem da imamo i AMP i predsjedavajućeg vijeća ministara. Jedno s drugim ide i jedno bez drugog neće ići, odnosno neće ići imenovanje predsjedavajućeg vijeća ministara bez usvajanja godišnjeg nacionalnog plana. Sporazum lidera SDA, HDZ-a, BiH i SNSD-a ustanovio je rok za uspostavu vlasti do 5. septembra. Dodik je ranije rekao da će, ukoliko dokument ne bude proveden, preduzeti mjere na vraćanje ovlaštenja koje je, kako kaže, država otela entitetima. Analitičari smatraju da sutra neće biti kompromisa. Ja očekujem dalje razgovore, a ako oni baš propadnu petog, onda Bosna i Hercegovina će definitivno ući u najteži period svog postojanja, ova Dejtonska od 95. i zašto će biti odgovorni i taj Nelson, i taj Field, i svi oni koji u žižu i javnosti i politike u Bosni i Hercegovini stavljaju problem NATO-a. Problem je, čini mi se, u jednoj generalno postojećoj pojavi da se sporazumi među strankama i među političkim akterima uopšte, da se vrlo široko formulišu i onda kasnije pri implementaciji, kad dođe do realizacije, akteri time sebi ostavljaju manevarski prostor i ih različito tumače. Ukoliko se AMP nađe na glasanju, može se desiti da bude usvojen preglasavanjem, nakon čega bi član iz Republike Srpske mogao pokrenuti vitalni nacionalni interes, kao u slučaju Pelješkog mosta. Dodik je inače otvorio vrata i mogućnosti da se otkaže vanredna sjednica zakazana na njegov zahtjev koja se tiče imenovanja mandatara.